Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje redakcije jutarnjeg programa Kurir televizije. I ovoga jutra bit ćemo uz vas sve do 10 da se zajedno razbuđujemo ovog četvrtka 22. februara i naravno informišemo o svim aktuelnostima o kojima je bilo reči u toku jučerašnjeg dana. Mi ćemo sve to danas analizirati sa mnogobrojnim gostima u naredna 3 sata. Moje ime je Olja Lazarević, pozivam vas da i ovo jutro provedete uz redakciju. A evo što će biti jedna od centralnih tema današnje emisije. Pokret Mi glas iz naroda juče su napustili njegovi osnivači, Branimir Nestorović i Aleksandar Pavić. Pokret je na svom sajtu saopštio da je tokom procesa preobražaja pokreta došlo do izvesnih nesporazuma unutar rukovodstva koje čini 7 članova i da su Nestorović i Pavić demonstrativno napustili pokret. Dvojica osnivača kasnije su pokušala da demantuju ove informacije, poslavši medijima dopis u kome navode da jesu napustili sastanak, ali ne i pokret, pravdajući time da taj pokret zvanično i nije osnovan. Dobro, zanimljivo pitanje na kraju ovog priloga. To ćemo postaviti pitanje između ostalog našem gostu u 3. satu emisije kada ćemo i analizirati ovu temu. A sada ćemo zajedno vidjeti 5 najčitanijih tekstova na našem portalu. Marta iznenaditi, iskreno nisam pročitala ovaj tekst, ali ću proveriti vrlo brzo na našem portalu. Ako niste, možete i vi naravno potražiti tekst sa ovim naslovom na adresi kurir.rs i svakako na toj dobro poznatoj adresi nastavite da se informišete o svim aktuelnostima iz zemlje, sveta i sporta. A mi ćemo zajedno u naredna 3 sata i prelistavati dobar deo Kurira. Pa hajde da vidimo šta se to danas našlo na naslovnoj strani, o čemu to pišu moje kolege ovog četvrtka 22. februara i naravno o čemu će to još biti reči u današnjoj redakciji. Centralna tema ovoga jutra na naslovnoj strani, jedna od tema o kojoj će biti reči i u današnjoj redakciji, alarmantno...